Ovaj podatak pokazatelj je restriktivne politike i štedljivog odnosa prema budžetskim sredstvima, tvrde iz vlade Tuzlanskog kantona. Tako je i prihvaćen periodični izvještaj budžeta Tuzlanskog kantona i izvještaj o korištenju sredstava tekuće rezerve budžeta Tuzlanskog kantona za prva 3 mjeseca ove godine. Najveći dio sredstava utrošen je za izmještanje i rušenje zgrade Doma armije u Tuzli, a za potrebe općinskog suda, za što je utrošeno oko 50.000 maraka. Ostalo za što je korištena tekuća rezerva je kantonalno tužilaštvo na ime usluga demontaže polica, demontaže kancelarijskog namještaja. Naime, ovim programom što finansira norveška vlada također sređuje se i kantonalni sud i tužilaštvo. Osim navedenog, sredstva iz tekuće rezerve dodijeljene su Studentskom vijeću Medicinskog fakulteta, Udruženju donatora, Udruženju žrtava svjedoka genocida, kao i Udruženju muzičkih umjetnika. Tekuća rezerva se može trošiti samo za hitne slučajeve i za nepredviđene troškove kod budžetskih korisnika. Ja smatram da svi ovi događaji koji se desili nisu bili hitni ili mogli se i planirati u toku budžeta, govorimo o institucijama Tuzlanskog kantona ili uopšte o nekim kulturnim manifestacijama. Kako ističe Zekan, iako nije riječ o većim novčanim sredstvima, kod raspodjele sredstava iz tekuće rezerve otvorena je mogućnost kupovine glasova ili političkog uticaja određenih vladajućih struktura.